Sporazum između poslodavca i odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske, kojim je usaglašeno da se postojeći kolektivni ugovor primjenjuje do uspostavljanja novog kolektivnog ugovora, a najkasnije do 10. jula 2024. godine potpisan je danas, rekla je Koraljka Markov-Kovačević, predsjednik Uprave sindikata radnika Elektroprivrede Republike Srpske. Borislav Grubač, izvršni direktor za organizaciono-pravne poslove u Elektroprivredi, potvrdio je da je jednoglasno između poslodavca i sindikata postignuta saglasnost oko potpisivanja sporazuma, te da ukoliko radne grupe dostave usaglašen prijedlog do 31. januara 2024. godine, obračun nove cijene rada primijenit će se na plate od 1. januara naredne godine. U Trebinju je potpisan sporazum između poslodavca i odbora sindikata Elektroprivrede Republike Srpske, kojim je usaglašeno da se postojeći kolektivni ugovor primjenjuje do uspostavljanja novog, a najkasnije do 10. jula naredne godine. Koraljka Markov-Kovačević, predsjednik Uprave sindikata radnika Elektroprivrede Republike Srpske, je rekla na održanim protestima u Trebinju da je dogovor postignut, te da će vezano za novu cijenu rada biti sastanaka jer su naišli na razumijevanje uprave. Na pitanje novinara da li je tačno da su njena mjesečna primanja preko 6.000 konvertibilnih maraka, kako se pisalo u medijima, odgovorila je da se ta informacija može provjeriti i javno objaviti, te smo poslali upit na adresu predsjednika uprave sindikata Elektroprivrede Republike Srpske. Moram da kažem da smo sa upravom preduzeća postigli jedan sporazum koji je zadovoljavajući za naše radnike. Na obostrano zadovoljstvo pregovarali smo, razgovarali, socijalni dijalog je uspostavljen i sporazum je danas potpisan. Šta znači taj sporazum? Taj sporazum znači da kolektivni ugovor radnika Elektroprivrede Republike Srpske ostaje u punom kapacitetu do onako kako je predviđeno prilikom potpisivanja do kraja juna, najdalje do početka jula mjeseca u punom kapacitetu. Do tada mi pregovaramo, razgovaramo. Kolektivni ugovor je jedinstven i drugi naš zahtjev vezano za cijenu rada, idemo u pregovore, očekujemo da postignemo ono što je najbolje za naše radnike i da nova cijena rada bude od 1.1.2024. godine. Apsolutno nije tačno, odgovorno tvrdim, što se mene lično tiče, znači sve se može provjeriti, objaviti javno i transparentno, to apsolutno ne može niko u Elektroprivredi Republike Srpske, niti u sindikatu radnika Elektroprivrede Republike Srpske nema toliku platu. Znamo koliko ima platu i predsjednik Republike i to su obične dezinformacije. Željko Tepavčević, predsjednik sindikata radnika RITE, potvrdio je spremnost za nastavak pregovora o cijeni rada. Sindikat kao odgovoran partner u pregovorima će imenovati svoje ljude u radne grupe. Doćemo do podataka koliko je to, vi znate koji je naš zahtjev. Naravno da ćemo realno da sagledamo situaciju kako bi sva preduzeća u sastavu Elektroprivrede mogla da podnesu tu cijenu rada i da naravno ovako zajedno ovaj današnji skup još jednom ponavljanje garancija i da će cijena rada biti zadovoljavajuća. Borislav Grubač, izvršni direktor za organizaciono-pravne poslove u Elektroprivredi, istakao je da su i poslodavac i sindikat saglasni da se u dobroj mjeri nastave pregovori o cijeni rada. Oni će u narednom periodu, počeo od sutrašnjeg dana, održavati intenzivne sastanke s ciljem analize odredaba kolektivnog ugovora i najbitniji cilj svih tih njihovih sastanaka će biti upravo povećanje cijene rada i uspostavljanje novog kolektivnog ugovora. Poslodavac i sindikat su saglasni da se u dobroj vjeri nastave pregovori u vezi sa cijenom rada za 2024. godinu u sistemu mješovito holdinga Elektroprivrede Republike Srpske i ukoliko ove radne grupe dostave usaglašeni prijedlog do 31. januara 2024. godine, poslodavac će preduzeti razumne napore da usaglašenu cijenu rada u obzir i u model obračuna plate počeo od 1. januara 2024. godine. Iz Elektroprivrede poručuju da ukoliko radne grupe dostave usaglašen prijedlog do 31. januara 2024. godine, obračun nove cijene rada primijenit će se na plate od 1. januara naredne godine.